Spremite se za još jedan najzabavniji utorak. Ne, ne, to, da vidimo šta se vidi u kadru. Kod Ognjena Amičića stiže muzička legenda Neda Ukraden, koja će specijalno u Amidžiju otpevati velike hitove Marine Tucaković. Nakon duže medijske pauze, vlasnik megahitova reper Mili otkriće svoje nove planove. Tijana Milentijević je nakon velikog uspeha hit singla Žena od sultana postala i tekako aktuelna. A šta se sve promenilo u njenom životu od tad, saznaćemo utorak. Bivša košarkašica Milica Dabović vodi tešku životnu bitku, a da li će zaista napustiti zemlju, zbog čega je morala da rasproda sve što ima, otkriće utorak. Momci koji su zaludeli Srbiju, grupa Crni Cerak, takođe će biti naši gosti. Spremite se za najzabavniji utorak, Amidži Show.